Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobro nam došli u emisiju Ključi sve. Danas ćete upoznati udrugu DIRA, a njihove članove i njihove aktivnosti upoznala je i naša kolegica Monika Injac, koja ih je posjetila u subotu, kada su evo imali u svom prostoru kreativne i sportske aktivnosti. Kvalitetno provođenje slobodnog vremena glavni je cilj radionica udruge DIRA namijenjenih djeci s teškoćama u razvoju. Od znači, samih fizičkih aktivnosti konkretnih do onoga što našoj djeci inače možda otežano ide, a to su neke socijalizacijske vještine koje su jako važne za život. Slikanje, izrađivanje predmeta, recitiranje samo su neke od aktivnosti koju djeca rade na kreativnoj radionici. Provodimo ih putem likovnih aktivnosti, glazbenih aktivnosti, dramskih, čak provodimo i nekakve aktivnosti iz domaćinstva. Šta danas radite? Danas radimo, evo, lijepimo sa trakom svoje ime i onda ćemo kasnije to pobojati s vodinim bojama. Ipak prije likovnog stvaralaštva valjalo se zagrijati. U ovoj radionici sportskoj udruzi koju smo tek osnovali pripremamo djecu, usmjeravamo djecu u sport. Znači kroz igru i rekreativni program uglavnom usmjeravamo ih u to da zavole sport, da se kreću i da se svojevremeno naviknu i počnu baviti nekim sportom. Među polaznicima radionica bio je i Daniel. Vidjelo mi se da mi je bilo super i zato sam najbolji i bilo je super, igrao sam košarku. Je li bolja sportska ili kreativna? Sportska. Sportska je super. Udruga DIRA osnovana je 2011. godine sa svrhom razvitka i unapređenja rada s djecom s teškoćama u razvoju. Udruga DIRA okuplja oko 50 obitelji, 50 članova djece s teškoćama. To su različite teškoće. Nismo specijalizirani samo za jednu određenu. Ovo su radionice, a nudimo još i nekakve terapijske usluge kao što su senzorna radionica, zatim muzikoterapija. Kreativne i sportske radionice udruzi DIRA održavat će se svake subote od 10 do 12 sati. Evo, mislim da je bilo pravo veselje nakon onih vremena kada se nisu mogli nalaziti u udruzi, kada su se ponovo našli u subotu. A više o samoj udruzi i aktivnostima reći će nam naše današnje gošće u studiju. S nama su Doris Kovačić, dakle, koju smo imali prilike vidjeti u prilogu, dakle, iz udruge DIRA, inače članica i upravnog odbora. Srećan pozdrav. I Ana Krznarić, voditeljica kreativnih radionica. Nedavno je tek pristigla u udrugu DIRA, ali svakako će biti, ja mislim, jedan dobar postrek za daljnji rad sa svim članovima. Sada ću pozdraviti još jednom i dobrodošli nam u studiju. Sada ću pozdrav vama i našim gledateljima i hvala na prilici da se predstavimo. Udruga DIRA, kao što smo imali prilike čuti, osnovana je 2011. godine. Mm-hmm. Okuplja, dakle, ne samo djecu, odnosno i roditelje koji imaju autističnu djecu iz autističnog spektra, već i ostale teškoće, odnosno teškoće u razvoju. Možete li nam nešto više reći o samoj udruzi? Dakle, udruga je, kao što ste rekli, osnovana prije 10 godina. Evo, u 10. smo, nadamo se, da ćemo je dostojno i uspješno obilježiti tu našu 10. obljetnicu djelovanja. A udruga zapravo ima za cilj upravo to kako ste naveli, znači okupljanje djece, ali i njihovih obitelji s poteškoćama u razvoju. Kako s područja grada Rijeke i okolice, tako i iz naših susjednih županija te otoka. A okupljamo djecu s različitim teškoćama. Najčešće su to djeca s poremećajima iz autističnog spektra i taj spektar je veoma i širok i sveobuhvatan, a onda tu imamo i neke druge teškoće kao što su emocionalne teškoće, Downov sindrom i tome slično. Dakle, neovisno o vrsti teškoće i stupnju teškoće, što je isto izrazito bitno, sva ta djeca i njihove obitelji su k nama dobrodošle. Ono što je nama cilj je okupiti sve te roditelje, svu tu djecu, pružiti im i terapijske usluge, što nekako u prvom redu roditelji traže, ali zatim i podršku i edukaciju, na čemu isto jako puno radimo i inzistiramo i nekako nam je to isto misija u radu udruge, jer smatramo da i mi roditelji, evo ja sam majka djeteta s teškoćama i zapravo ono kako mi znamo reći, nitko od nas kao roditelj ne dobije upute za upotrebu tog djeteta i nama je potrebna ne samo terapijska pomoć određenih stručnjaka koja je izuzetna,
izuzetno važna, osobito u ranijoj dobi, nego nam je potrebna i nama edukacija pojedinih stručnjaka kako bismo mi mogli nastaviti taj rad kod kuće. Jer te teškoće su takve prirode, bez obzira o kojim teškoćama i stupnju govorimo, da taj jedan put, dva put ili tri puta tjedno rad sa stručnjakom nije dovoljan. To je kontinuiran i permanentni rad s djetetom, a i roditelj sam kroz svakodnevne aktivnosti s djetetom može najbolje možda odreagirati u nekim stvarima, educirati ga i ono što je nama roditeljima djece s teškoćama najvažnije, pripremiti ih što više za samostalni život koliko je to moguće. Ono što dalje jako važno meni kao roditelju i članu upravnog odbora, pa na tome radim i u tom nekom organizacijskom smislu, je i to druženje nas roditelja, a samim time i razmjena iskustva. Tu se mi jako puno savjetujemo, konzultiramo, pričamo jedni s drugima, pa i tješimo. Ponekad se i sami na svoj račun i na račun svoje djece i nasmijemo, što nekad i ne dozvoljavamo drugima, nego samo nama. To je za nas rezervirano, tako da i to je jedan važan segment rada naše udruge. Možda najbolje možete iz svog primjera, dakle, ispričati vašu priču. Koliko ste znali o autizmu prije nego što ste rodili svog sina koji ima autizam? Što vas je najviše mučilo? S kojim ste se problemima možda i suočavali? I što vas je u biti onda na kraju krajeva i dovelo da ste se ipak, dakle, priključili, odnosno potražili pomoć u udruzi? Pa nisam znala ništa o autizmu. Evo, iskreno čula sam za to. Inače radim i kao nastavnik u školi. Rijetko sam se s time susretala, moram priznati. Tako da ništa o tome nisam znala, ali ima jedna dobra poslovica koju često kažem, a to je kad upoznate jednog autistu, upoznali ste jednog autistu. Dakle, čak i sada kada već imam 13-godišnjeg sina i rekla bih 13-godišnje iskustvo u radu kao roditelj s djetetom sa autizmom, a nešto i kao nastavnik, zapravo ne mogu reći koliko bih svoje znanje mogla baš sad 100% primijeniti možda i na drugu djecu. Neke osnovne karakteristike, neke specifične situacije su karakteristične za sve autiste. Međutim, ono što kao roditelj, prvo je taj šok kad vidite da nešto s djetetom nije u redu. Ja sam inače i diplomirani učitelj u razrednoj nastavi i profesor glazbe, i tako da sam i na učiteljskom studiju se susretala nešto sitno s time. Međutim, kad saznate da s djetetom i kad vidite svjesno i kao pedagog da s djetetom ništa nije u redu, tada počinje, najprije ide faza negacije. Onda vam svi govore, pa nije to ništa, on je dečko, dečki su lijeni, znate, oni kasnije progovore i tako dalje. I to vas na neki način tješi, to prihvaćate onako kao neku slamku spasa koja bi možda mogla biti točna i nadate se da je. Međutim, onda ipak vi znate da nešto nije okej, da ne ide svojim tijekom kako bi trebalo i kako očekujemo. I tu je zapravo ono što ja sad često i drugim roditeljima koji se suočavaju s tim spoznajama savjetujem, je da što prije prihvate i sami sebi kažu da je ipak postoji neki problem. Jer onog trenutka kad prihvatimo problem i kada se suočimo s njim, počinje djetetov napredak. Evo, tako je bilo i s nama. Pardon što prekidam, u tom periodu poznavali taj termin rana intervencija i upoznali stručnjake koji se time bavili, je to nešto kasnije stiglo? Pa to smo kasnije. Nekako smo u diri smo zapravo dosta od početka. Povremeno smo koristili usluge, ne sve, ali smo od samog početka u diri i tu je zapravo udruga je uvijek neka oaza i neko mjesto gdje se zapravo susrećete s roditeljima sa sličnim problemima. I kroz te razgovore s njima, ali i sa stručnjacima, upijate određene ideje i savjete i naravno filtrirate ono što je vama potrebno, što se može primijeniti na vaše dijete i odbacujemo ono što ne, jel tako, jel sva djeca naša su različita. Međutim, svakako je ta podrška jako bitna, kako i drugih roditelja, tako i stručnjaka. I onda smo krenuli na te sve terapije, tu isto je to tapkanje u mraku. Trudimo se, griješimo i mi sami roditelji, griješimo xy puta. Međutim, ono što ja kažem, smo nekako motivirani ljubavlju, pa se neko, valjda te greške neće biti tako kobne, ali učimo i mi s njima. Ja isto svaki dan, evo i dan danas mi se dogodi da me i nastavnici u školi, moj Lovro ide u redovnu školu, pa me pitaju što u ovoj situaciji, što u onoj, moj odgovor često bude ne znam. Mislim, to su neke situacije koje morate sami procijeniti, ja ne mogu sve predvidjeti što će se dogoditi. Za neke stvari znam, za mnoge stvari znam,
sam, ali i dan danas još uvijek kako on raste, kako se mijenja. Evo sada je nastupio i pubertet, što je opet jedna velika promjena u životu svakog djeteta, a osobito djeteta s teškoćama. Zapravo svaki dan rastemo i učimo. Međutim, evo, mislim da nekako je on konkretno zahvaljujući i radu udruge i drugih stručnjaka i našeg rada i obitelji kod kuće zaista dosta dobro napredovao. Dakle, integriran je u redovni školski sustav, kao što ste rekli, što je bilo prije u vrtiću. On je išao u vrtić Maestral. Tamo je bio najprije uključen u grupu za djecu s teškoćama. To je grupa od svega 3-4 djece gdje se radi individualno i imaju pravo na neke tretmane kao što su logopedski tretman i slično. Zatim je bio zadnju godinu prebačen u inkluzivnu skupinu, što je se pokazalo jako dobrim. To je skupina od 15 djece. Znači, nije velika kao ove redovne skupine, opet nije ni toliko mala i sastoji se i od djece s teškoćama i od djece urednog razvoja, što je jako dobro za našu djecu. I nakon toga je krenuo u redovnu školu s odgodom. Jasno, sva naša djeca više manje kreću s odgodom u školu, tako da je s 8 godina krenuo u prvi razred. Ima li asistenta? Ima asistenta u nastavi. Kako to funkcionira? Pa dobro, njemu je zapravo potreban taj asistent koji je posrednik između njega, ostale djece, učenika i naravno nastavnika. Moj Lovro ne može doći od kuće i ispričati mi što se taj dan dogodilo u školi, on ne može reći što ima za zadaću. I tu je velika uloga asistenta koji onda meni preko informativke ili se čujemo ili preko Viber poruka zapravo javlja što mi moramo odraditi, kako je protekao dan, je li bio neki problem ili je prošlo sve u redu. I tu je zapravo i on nekakav onako, nekakva spona između mene i njega, jer ja od mog Lovra ne mogu ništa saznati. Pa evo, dobro što ste vi rekli, također ste dakle bili na učiteljskom fakultetu, ali i Ana nam je apsolventica učiteljskog fakulteta. Tako je. Pa onda vjerujem da se i mijenja to s vremenom znanja koja se primaju o svim tim pojmovima, o teškoćama na fakultetu. Kakva je sada situacija? S kakvim znanjem u stvari izlazite s njega? I koliko ste spremni evo suočiti se sa svim izazovima koji su pred možda u vašem budućem radu? Pa evo, kolegica i ja došla smo u udrugu na poziv Doris i odmah smo rekle bez razmišljanja da, dolazimo, želimo voditi kreativne radionice. Tijekom studiranja susrele smo se naravno sa djecom s teškoćama i takvim predmetima, ali definitivno nedovoljno. Danas je sve više djece s nekim oblikom teškoća u razredu i tome je posvećeno. Dakle, svaki razred ima barem jedno dijete s teškoćom. Tako je, tako je. I smatram da tijekom studiranja nismo dovoljno učili, iako profesorica koja je vodila kolegi vezano s teškoće je doista prisilila nas ono da baš mnogo učimo, mnogo saznamo o tome. Ali evo, ja se nadam da ćemo sad u ovoj udruzi još više saznati. Veselimo se radu s djecom i novom početku nekom. Da, i sad vaš susret taj rekli bi u realnom svijetu, u sličnom nečem što ćete inače raditi ako budete radili u nastavi, kakav je? Još nije ni mjesec dana, tako da ste u udruzi. Tako je. Evo, u subotu je bila prva radionica koju smo proveli tako da smo se upoznavali s djecom, pa smo na tu temu radili nekakve likovne aktivnosti gdje su pisali svoja imena, okrašavali ih svojim omiljenim bojama i sve je bilo u toj jednoj atmosferi opuštenosti u kojoj smo međusobno se upoznavali i eto. Prihvaćaju li djeca brzo i nova lica? Pa čini mi se da su i Janu i ove naše druge kako bih rekla, suradnike jako lijepo prihvatili. Inače je njima dosta teško, mislim, dosta se to na njima ne vidi. Dosta teško prihvaćaju nove stvari. Trebalo je neko vrijeme i da uđu u tu sportsku i da im sad to roditelji. Tu je velika uloga roditelja gdje oni sad to moraju odigrati sa svojom djecom onako najbolje što znaju i pomoći i terapeutima i voditeljima da djeca što prije prebrode, jer svaka promjena je njima dosta zahtjevna, dosta teška. I iako je većini naše djece prostor sam udruge, sam prostor je poznat, to je pozitivna stvar. S druge strane, te aktivnosti voditeljice su im nepoznate i tu sad treba proći taj jedan dio gdje će i one njih upoznati i djeca voditeljice i što se od njih očekuje. Tu treba malo dati vremena, malo strpljenja i to će onda sve biti. Moramo ujedno priznati da ovo je jedan kadar nešto starije iz starijeg doba. Vi ste mijenjali čak 3 prostora već. Ovo je možda
iz 2015, ako se ne da, varam. I na senzorna soba, vjerujem da je sada sve to malo i drugačije. Otprilike cijeli, znači sve ovo što se ovdje vidi na ovoj snimci je sada prenešeno na Hahlić 19A. Mm. To je adresa na kojoj trenutno djeluje udruga. Prostor je puno veći, tako da je i sve ovo što vidite, a tiče se recimo nekakvog sportskog dijela, kao što su ove švedske ljestve, zatim bazen s lopticama, tobogani, senzorne ljuljačke i slično. Sve je to sada u jednoj puno većoj dvorani koju koristimo i kao senzornu dvoranu i prenamijenimo je po potrebi za, kao dvoranu za sportske aktivnosti s kojima smo sada krenuli. Dakle, u blizini Pravnog fakulteta, da može samo objasniti. Tako je, u blizini Pravnog fakulteta se nalazimo. Adresa je, ponovit ću, Hahlić 19A. Tamo imamo jedan lijepi prostor koji imamo u najmu od grada Rijeke. Prostor jedne bivše igraonice dječje. Dosta funkcionalno, čini mi se, napravljen. Ima dosta prostorija, tako da svaka aktivnost ima svoju zasebnu prostoriju i u skladu s time je i opremljena. Kao što smo već ranije naveli, dakle, niste isključivo vezani za jednu teškoću, dakle, kod vas su djeca s raznim teškoćama, samim time izazovi raditi sa svima njima, jer ne možete raditi na podjednaki način, nema niti, kao što ste rekli, za jedno autistično dijete jedan postupak koji ćete isti tako primijeniti na drugo dijete. Ono što nudite su, dakle, individualne terapije, jer teško je sad tu nešto grupno, osim ovih nekih aktivnosti gdje se može više njih uključiti. Jedna od terapija koju nudite su i muzikoterapija, to je iz vašeg sektora, je tako, da. Rada. Pričali smo o tome koliko je glazba važna i u svakodnevnom životu. Kako ona u biti utječe upravo i na djecu s teškoćama? Pa, muzikoterapija je jedna zanimljiva i posebna grana, znači, koja samo dokazuje i pokazuje koliko glazba utječe na razvoj kako redovne djece i ljudi, bilo djece ili odraslih, tako i djece s teškoćama. Inače, muzikoterapiju kod nas provodi partnerska udruga Muzikopter. Voditeljica je Irena Magaš. Oni koriste tamo naš prostor. Imaju nešto naše, nešto svoje opreme i jedan velik broj djece koja koristi te usluge. Tako da zbilja Irena jako lijepo radi. Inače, tu i njezina kolegica, mislim da je sad na porodiljnom, Petra Vrusić. I zajedno njih dvije provode te muzikoterapijske aktivnosti. Što se može raditi na muzikoterapiji, odnosno što se postiže? Ja vam ne bih tu puno ulazila u neke detalje, jer inače nisam stručna za to. U odnosu na svoje dijete? S obzirom da sam glazbenik, moje dijete ide u glazbenu školu, ide u redovnu školu, glazbenu, i svira klavir. I moj cilj, ono što joj kažem, nije, neće on biti pijanist, ali će se zato kroz glazbu, i to već vidim, se jako lijepo razvija, prati redovan program, sad 3. razreda glazbene škole, vrlo lijepo svira klavir, dobro mu ide solfeđo, i baš mi je bitna ta kroz sviranje, što vjerujem da je cilj muzikoterapije, razvoj kroz sviranje različitih instrumenata, razvoj koordinacije, motorike i tako dalje. A slušnim nekim aktivnostima, slušanjem klasične glazbe pa i neke druge, se zapravo može puno toga. Možemo ponekad, recimo, dijete time umiriti, možemo ga potaknuti na nešto, možemo mu jednostavno stvoriti neki osjećaj ugode, pa ja mislim kao i svima nama. Osim muzikoterapije, tu je i terapija senzorne integracije. Tako je, provodi Nina Blečić. Senzorna integracija se provodi u toj našoj velikoj dvorani senzoričkoj. Senzorna integracija je nešto što je za našu djecu jako specifično i dosta česta pojava. Što isto nisam kao roditelj imala, evo, iskreno pojma da postoji i da je to jedan od segmenata gdje se može jako puno utjecati na dijete i jako puno toga riješiti. Zato je ta terapija izuzetno korisna i izuzetno važna. Dakle, naša djeca, osim što imaju te određene poteškoće koje su ili socijalizacijske, ili mentalne, ili fizičke, ili sad da ne nabrajamo, znamo što sve tu otprilike može spadati, naša djeca imaju i senzorne poremećaje. To znači da, na primjer, ili nekakve auditivne podražaje ili zvučne ili nešto slično, njihov mozak jednostavno obrađuje, ili taktilne, obrađuje na drugačiji način. Primjerice, sigurna sam da, evo, da su i gledatelji i vi, da ste vidjeli djecu autističnu koja često nose slušalice na ušima. Jednostavno, njima određeni zvukovi, određena buka, njihov mozak to na drugačiji način obrađuje i njima to može biti jako stresno, jako teško zapodnijeti, i tu dolazi do onih njihovih, kako se to naziva, meltdowna, gdje se oni
raspadnu, što može biti jedna vrlo neugodna scena kako za onoga ko promatra, ali prije svega za dijete. Je to jako iscrpljujuće, jako loše. To može zaista, e sad, ovisi opet kolika je ta senzorna poteškoća. Može biti taktilno, recimo imate djece, kao što je primjerice kod mog sina je slučaj, da mu je smetalo šišanje. Jako velike probleme smo imali s odlaskom kod frizera, gdje smo ga doslovno držali, plakao bi on, plakali bi mi svi oko njega, ali je njemu to, te dlake na koži su njemu stvarale zapravo osjećaj boli. I to je evo jedna isto od senzornih teškoća, može biti auditivna. Ponekad vam djeca istrčavaju po mraku pred auto jer im paše jako svjetlo koje im dolazi u oči. Ponekad im treba jaki stisak, ponekad recimo skaču sa sve nekakvih visina, penju se na ormare i nešto, jednostavno skaču jer imaju potrebu osjetiti svoje tijelo. To je taj proprioceptivni dio gdje oni moraju sebe doživjeti, ili vestibularni gdje imaju potrebu se jako vrtiti, snažno ljuljati na ljuljačkama. Recimo, znaju se vrtiti tako da se meni zavrti u glavi kad gledam, a njima je to jednostavno, njihov živčani sustav zahtijeva jednu takvu vrstu stimulacije, i to je sve ono čime se bavi, još puno više od toga čime se bavi ta senzorna terapija. Našla sam podatak, vi ćete me sada i potvrditi ili ispraviti, to Matis metoda se također može dobiti u vašoj udruzi. Tako je, Tomatis metodu provodi Maša Čića. O njoj ne bih puno jer iskreno ne znam. Nisam osobno nikad... Kaže da je to pedagoška metoda vježbanja uha, takozvani fitness uha. Dakle, slušna stimulacija kojom se posebnom izabranom i procesiranom glazbom nastoji potaknuti, dakle, možda na aktivnost. Poboljšava se senzorika i kognitivni procesi. Pa evo, jeste li imali prilike koristiti tu metodu? Ne, nisam imala prilike koristiti. Znam da je riječ o glazbi i o tom slušnom dijelu, ali evo, iskreno nisam nikad se susrela s time. Naša udruga to isto nudi, tako da kažem, ovisno i o vrsti i o stupnju teškoće, svaki roditelj traže za svoje dijete nešto drugo, pa je važno da mi nudimo sve. Evo, i to je isto za one koji smatraju da bi bilo dobro. Uz taj Tomatis imamo i neurofeedback terapije. To se isto u pomoć, to je jednom prilikom sam se susrela s time. Neurofeedback je isto, znači, prikopčaju se određene elektrode na glavu i stimulira se rad mozga preko toga da dijete gleda i da svojom moždanom aktivnošću utječe na ono što gleda. I tako se zapravo prisiljava, pod navodnicima, mozak da, da možda bolje funkcionira, da se malo, da se vježba, da se trenira evo u tom smislu. Vratit ću samo sekundu na Tomatis metodu, jer kaže da se može očekivati poboljšanje u slušanju, balansu, koordinaciji vidu, vokalizaciji i razini energije. Pa evo, upravo se može postići i blagotvorno djelovanje kod autizma, ADHD-a, anksioznosti, depresije, cerebralne paralize, moždanog udara, disleksije, problema u učenju. Tako da evo, zanimljiva metoda, nisam se do sada s njom evo susrela, pa mislim da ćemo morati malo doći do vas, malo više nešto o toj metodi doznati. To bi bilo lijepo. Da, i evo, ako, kažem, kogod je zainteresiran, uvijek se može javiti na adresu naše udruge, brojem telefona ili putem maila ili putem Facebooka, i zapravo se roditelji interesirati o tim metodama, vidjeti koja bi bila možda najprimjerenija i najbolja za njihovo dijete, i onda se obratiti tim stručnjacima. Upravo i kreativne glazbene i dramske radionice je nešto što uistinu može izvući one potencijale djece, pa na koji način ćete vi provoditi svoje aktivnosti? Pa evo, kao što je bilo rečeno, kreativne radionice obuhvaćaju različite umjetničke aktivnosti, kao što su likovne aktivnosti, ples, gluma, pjevanje i slično. Cilj kreativnih radionica, kao i same udruge, je unapređenje kvalitete života djece s teškoćama te kvalitetno provođenje njihovog slobodnog vremena. Ujedno i unapređenje kvalitete života njihovih roditelja, kojima je zasigurno cilj njima omogućiti zabavu i nekakve kvalitetne slobodne aktivnosti. Osim toga, cilj kreativnih radionica je i socijalizacija djece, razvoj kreativnosti, mašte, samostalnosti, odgovornosti. Pa evo, sve ćemo to pokušati kroz naše različite aktivnosti kojima će onda ujedno i usvajati različita znanja. Ja se nadam da su se razveselili kad su se sreli. Hoće li te aktivnosti biti isključivo subotom ili imate preko tjedna? Kada će u stvari biti? Za sada će biti subotom.
ako se poveća interes djece, to jest i njihovih roditelja, možda uvedemo i još koji termin. Tako da, evo, za sada ostaje subota. Da, kao i sportske aktivnosti i kreativne su zapravo limitiran broj djece, jer to su ipak djeca s teškoćama i treba rad biti kvalitetan. Voditeljice se u dobrom dijelu vremena moraju i svakome individualno posvetiti. A onda ako, evo, kao što je Ana navela, ako bude veći interes, otvarat ćemo i nove grupe prema interesima roditelja i djece, jer nam je cilj zaista da svih pokrijemo i da se na neki način da svih zadovoljimo time. Što imamo u udruzi. Prema ovome što vidim, dakle, imate uistinu bogat program, odnosno ono što nudite roditeljima i djeci. Između ostalog, vjerujem da s toplim vremenom ćete ići na terapijsko jahanje koju provodite uz potporu grada Rijeke. Tako, udruzi Pegaz. Imamo jako dobru suradnju inače s drugim udrugama, s drugim institucijama, tako da smo, evo, nudili i terapijsko jahanje. Imamo i s bazenima Kantrida, jedan lijepi dogovor, pa smo imali s djecom i nedjeljom druženje i plivanje. Onako interno za nas bi bio jedan termin koji je bio rezerviran za naše klince. Oni inače jako vole vodu općenito. To ih valjda opušta, veseli, pa je to isto jako važno. Evo, to su isto neke od aktivnosti. Ono što je isto jako važno, osim, znači, terapijskih, koje su izuzetno važne, i ovih sportskih i kreativnih, dakle, tih neterapijskih kojima se postižu neki drugi ciljevi, jer ne možemo ih stalno gurati u neke terapije, nego treba ponuditi druge stvari. Imamo i odlaske zajedničke na izlete. Evo, već smo bili dva puta u Dino parku u Istri, pa smo bili u Istralandiji, pa onda odemo u nekakve, odemo u sportski park Kostrena, tamo roštiljamo zajedno roditelji i djeca. Znači, jako puno tih izlazaka na teren, međusobnog druženja, podrške. To što je najvažnije. Imati podršku, da. Imati se kome obratiti, imati mjesto gdje se možete obratiti. Pa pozivamo i one koji možda za vas nisu do sada čuli ili nisu znali što nudite, upravo kroz ovu emisiju da to doznaju i da vam se jave. Jer vjerujem da nije lako biti sam u cijeloj toj priči, a kad imaš barem nekog sličnog koji ima svoje iskustvo, koji ti može možda neki savjet dati, ipak je lakše. Da, teško je biti sam. Ponekad ni unutar obitelji možda netko ne nailazi na razumijevanje. Mislim, ljudi se boje nepoznatih stvari. Možda to na neki način možemo razumjeti, da se toga i bojimo i da to ne prihvaćamo i tako dalje. I imamo situacije, i znam za situacije gdje su roditelji u cijeloj toj priči bili sami i zapravo im je čak ta podrška i to razumijevanje i neko iskustvo nas koji smo možda to, odnosno koji to prolazimo već dulje vrijeme, može pomoći. Ako ništa drugo, da, evo, ne znam, ja sam isto otkrila neke stvari, sam mislila da se samo meni događaju, onda sam preko udruge i kroz velika i čvrsta i lijepa prijateljstva s ljudima iz udruge, odnosno s roditeljima, također djeca s teškoćama, shvatila da zapravo svi na neki način slične stvari proživljavamo i da smo si tu velika potpora i podrška i puni razumijevanja jedne za druge. Sad moram pitati ono jednu stvar bez koje se ne može, a to su financije. Na koji način se vaša udruga financira, odnosno od koga bi bilo dobro da dobijete pomoć i da vam pomogne? Jako mi je drago da ste to pitali. Znam da je u svakoj udruzi to onako jako jedan veliki problem, a s obzirom na sve ono što radite, u stvari sami pokrećete situacije gdje može društvena zajednica trebala nešto učiniti, ponuditi, ali vi ste se sami organizirali, sami potražili ono što vama treba i da. Zato mislim da bi ipak trebali imati potporu i lokalne zajednice. Da, za sad se sami snalazimo u smislu da, evo, zaista kad smo ono što se kaže šira zajednica, kad god se nekome obratimo s upitom, najčešće fizičkim osobama, onda smo uvijek tu nailazili na otvorena vrata. Ja sam osobno organizirala neke koncerte, recimo jednim koncertom smo humanitarnim u suradnji s Lions klubom Korzo opremili glazbeni kabinet, pa smo kupili i klavijaturu, i gitaru, i udaraljke. Zaista vrlo kvalitetne materijale da opremimo glazbeni kabinet. Nedavno smo prije godinu i pol, dvije, čini mi se, opremili isto zahvaljujući jednom humanitarnom koncertu jednog mog zbora iz Zagreba, opremili sportsku
sportsku radionicu koja evo sada, znači kupili smo različite i lopte i koš, gol, vijače, čunjeve, svašta nešto, romobile, skejtove, svašta smo nešto kupili. Tako da se uglavnom financiramo i nailazimo, odnosno kroz tako neke humanitarne projekte, koncerte i slično, dolazimo do sredstava. Cilj nam je da što manje opterećenje financijsko bude na roditelje, jer je inače jako veliko financijsko opterećenje na roditelje djece s teškoćama. To su izuzetno veliki troškovi. Kada se plate sve terapije, to su, ne znam, to su tisuće i tisuće kuna mjesečno. Samo za tu teškoću. Znači, ono što ja kažem, bez da je dijete jelo, pilo i da ste ga odjenuli i obuli, to su izuzetno veliki troškovi. Roditelji su različitih materijalnih mogućnosti i ono što ja osobno ne bih voljela je da netko bude uskraćen za kvalitetnu terapiju ili kvalitetno provođenje slobodnog vremena za svoje dijete zato što nema financijske moći tolike, a zaista to iziskuje prilična sredstva i prilična odricanja obitelji. Tu je isto naša uloga, evo nekako nastojimo da i oni koji rade s djecom budu adekvatno nagrađeni, ali da i roditeljima ne bude veliko financijsko opterećenje i zato nam se svi oni, kao što su različite firme, druge udruge, institucije koje nam žele pomoći, mogu nam se svakako obratiti. Ja ih pozivam ovim putem. Ako ikako mogu, ono svaka kuna je, što se kaže, dobrodošla i zaista će biti namjenski utrošena u to. Mi koji smo u tome radimo to volonterski kao roditelji i sve to što radimo, radimo i za svoju i za drugu djecu. Tako da može se evo donirati. Neke stvari opremili smo isto s pomoć članova jednog mog zbora. Smo opremili i kuhinju za domaćinstvo, kompletno sve od posuđa, aparata, kuhinje, da djeca se recimo tu isto na neki način pripremaju za život. Tako, evo, za kreativnu radionicu su nam jako potrebni potrošni materijali, pa ako neka škola, neki roditelj ili netko ima nešto što bi se još dalo iskoristiti. Prilika reći odmah što on treba. Ana, šta vam treba? Baš sam htjela reći da je prednost kreativnih radionica što doista mi možemo barem ono iskoristiti sve. Bilo to nešto iz prirode, kamenčići, pjesak. I dobro, i potrebne su naravno različite boje, to ono što nam sada fali, bojice, pastele, tempere. Raznovrsne papire. I papira, da, papir, evo to. Ali do tada ćemo koristiti sve ono što imamo. Kažem, to je prednost, možemo doista koristiti različite materijale. Da, malo odete u šetnju po prirodi, da. Već se tu puno toga nađe. A u ostalom, kada nešto imamo u kući što vidimo da je moguće iskoristiti ponovo, reciklirati, uvijek se može nešto zanimljivo i od toga napraviti. Ne treba baš sve bacati, ali u svakom slučaju uvijek je dobro nešto i novo kupiti i donijeti vam da imate s čim dakle, raditi. Nismo spomenuli dob. Koju dob dakle, u vašoj udruzi obuhvaćate što se tiče djece? Većinom su to djeca predškolske i mlađe školske dobi, odnosno negdje do završetka osnovne škole, ima nešto srednjoškolaca, ali su većinom dakle, predškolski i školski uzrast. Uh-huh. Osnovnoškolski. Eto, nekako smo stigli do kraja emisije, pa možete sada, evo, osim ovog poziva što vam treba i naravno financija, ali i nekih stvari, imate li još neke potrebe, nešto istaknuti posebno iz vašeg grada? Pa mislim da smo sve obuhvatile i da smo dosta toga rekle, Ana. Pa budući da sam ja na samom početku, ja se iznimno veselim radu i zadovoljstvo mi što sam se priključila ovoj udruzi i pozivam naravno sve roditelje koji imaju djecu s teškoćom da nam se pridruže subotom. Dakle, s povjerenjem da dođu i da, ako ništa drugo, mogu barem to vrijeme iskoristiti za sebe, tako? Mogu pustiti djecu tamo na kreativnoj radionici i otići nešto obaviti. Tako je, pa i to je jedan od ciljeva i to je isto izuzetno važno. Imamo volontere koji su različitih profila i koji nam pomažu, tako da praktički na svako dijete ide jedan volonter koji onda o njemu brine. I djeca su zaista tu u sigurnim rukama, tako da dok su na sportskoj, dok su na kreativnoj, roditelji imaju priliku nešto baviti. Evo, ja isto kao Jana pozivam sve roditelje djece s teškoćama koji se još nisu uključili u rad neke udruge ili jesu u nekoj drugoj udruzi da se jave i nama. Sve što ih zanima, rado ćemo im odgovoriti i pomoći, ponuditi i pronaći neko najbolje rješenje. Pa evo, mogu se javiti putem Fejsa, mogu se javiti putem maila dira.rijeka@gmail.com ili na broj telefona tajnice 091 620 9318. Sretan rođendan, udruzi Dira. Hvala. Čestitam na dosadašnjem radu, pratit ćemo vas i dalje.
To bi bilo sve za danas, dragi gledatelji. Dakle, danas u emisiju Ključ se imali ste prilike upoznati rad udruge Dira, a naš ponovni susret zakazujem točno za mjesec dana. Srdačan pozdrav.